Ako vam se još jednom desi da svojim autom uđete u žutu traku, rizikujete da od MUP-a dobijete koverac sa zahtevom da platite 5000 dinara. No, neće vas loviti policajci, već ove male kamere. Jednostavno, po broju tablica. I karakteri na tablici se automatski prepoznaju. Ti karakteri, zajedno sa slikom prekršaja i zajedno sa vrstom prekršaja, putuju mrežom, da kažem kablovskom, do centra u MUP-u, gde se prvo poredi broj tablice sa onima koji su ovlašćeni tu da voze, ako nisu ovlašćeni štampa se prekršajna prijava. Korist od žutih traka je nemerljiva, smatraju u gradskoj upravi. Zato su donirali 4 miliona dinara MUP-u za tu namenu. Samo žute trake koje uspemo da ispoštujemo, odnosno da se ne vozimo i ne krećemo njima u vremenskim ograničenjima kad to nemamo pravo, efekat je kao da imamo danas u gradskom saobraćaju 300 novih autobusa. Saobraćajnoj policiji će znatno biti olakšan posao iz prostog razloga što sa potencijalima koje imamo ne možemo da odradimo u potpunosti sve ono što bi trebali da odradimo u ovom gradu. Korist će odmah osetiti putnici GSP-a, ali će zato svi oni koji su do sada nezakonito koristili žutu morati da se preorijentišu na belu traku. Odlična stvar, odlična. Brže se ide, mada se sad javlja gužva u ovim normalnim trakama. To je dobra stvar da hitna pomoć i policija prestignu dok treba da ide. Ne poštuje se dovoljno, smatram da bi trebalo da se poštuje, da može da se omogući normalno funkcionisanje gradskog saobraćaja. Kamere se za sad nalaze na 4 mesta, 2 na Brankovom mostu i po jedno u Vojvode Mišića i Despota Stefana. Ipak neće svako moći da prati rad kamera i samo će MUP znati ko je prekršio zakon.